Sredstva putem javnog konkursa za subvencionisanje energetske sanacije stambenih zgrada i stanova ove godine su dobila 32 korisnika u opštini Varvarin. Ugovore sa njima potpisala je predsjednica opštine Violeta Lutovac-Đurđević i istakla da će sredstva za ove namene u narednoj godini biti povećena. Ono što mogu da primijetim jeste da, obzirom da je prvi put opština Varvarin ovakvu meru sprovodila, da je velika zainteresovanost građana i obzirom da smo se na samom početku sprovođenja ove mere plašili da li će ista biti uspešna, možemo slobodno da uđemo krupnim i hrabrim koracima u iduću godinu sa još većim planovima i većim planovima za odvajanje većih sredstava za narednu godinu. Naredne godine opština Varvarin će za energetsku sanaciju na teritoriji opštine Varvarin odvojiti duplo više sredstava nego ove godine. 4 miliona to su sredstva koje će obezbediti lokalna samouprava i na ovih 4 miliona Ministarstvo energetike daje još 4 miliona, tako da će građanima opštine Varvarin iduće godine biti dostupno 8 miliona dinara i sigurna sam da će interesovanje biti još veće nego što je bilo ove godine. Da je ovaj projekat koji zajednički realizuju lokalna samouprava i uprava za finansiranje i posticanje energetske efikasnosti Ministarstva rudarstva i energetike od izuzetnog značaja za građane, ocenio je i jedan od potpisnika ugovora, Vlada Maksimović, koji je naglasio da će ovim sredstvima zameniti dotrajao kotao za grejanje. Znači puno, jer mi je kotao na čvrsto gorivo procureo, trebao sam da zamenim kotao, s obzirom da je iznos prilično veliki, čuo sam za subvencije, konkurisao sam, vrlo brzo skupio dokumentaciju uz pomoć radnika opštinske uprave koji su mi pomogli za podnošenje zahteva i vrlo lako i brzo i sasvim dovoljno da se završi taj posao zamene kotla. Opština Varvarin nastavit će i u narednoj godini sa podrškom građanima u vidu subvencija za energetsku sanaciju stambenih objekata, a radi uštede primjenom mera koje za cilj imaju povećanje energetske efikasnosti.